Države Zapadnog Balkana djeluju u sistemu spojenih posuda, a posjeta predsjednika RS-a Andriji Mandiću dodatno destabilizira regiju. Više u priči donosi Mateja Jerković. Milorad Dodik, nakon posjeta Rusiji i Bjelorusiji, otišao je u susjednu Crnu Goru. Sastao se sa Andrijom Mandićem. Predsjednik Crne Gore te premijer tvrde da nisu bili upoznati sa Dodikovim dolaskom. Posjeta Dodika Mandiću nije iznenađenje. To je deo njegovog teranja i NATO i njegove proruske politike. Naravno, ovo bi trebalo da bude i deo one politike srpskog sveta, jer i Mandić i Dodik, naravno, vodeći u toj priči je Vučić, zagovaraju tu ideju srpskog sveta. Naglašava da to djeluje destabilizirajuće na region. Ne volja u tome što Evropa i ranije, kada nije bilo ovakvih globalnih izazova kao što je ruska agresija na Ukrajinu i ovaj sukob između Izraela i Palestinaca, nije dovoljno obraćala pažnju na region okupirana sopstvenih problemima, a sad ih još ima daleko više. A iz Beograda poruke da bi ulazak Srbije u Evropsku uniju bio najteži poraz ne samo Vučića i Dačića, nego ukupne zločinačke politike koju su doveli do usijanja posljednjih godina. Mandić je jedan od simbola prevrata iz 2020. u tom smislu da su njegove namere najizričitije. Mandić, Milatović i Spajić, njima su samo dodeljene različite uloge iz Beograda i Moskve. Tamo gdje je Dodik balkanski Lukašenko, pokušaj te diversifikacije kreiranjem lažne opozicije, koju predvodi Jelena Trivić kao saradnica Vučićevog režima, nisu uspeli, budući da se ispostavilo da su nepotrebni. Tu su negdje dometi te Dodikove privatne prčije koju naziva državom. Nema mjesta za bilo koga drugog, dok svi odvažni i sposobni beže. Slično tome formirana je opozicija i u Srbiji. Beogradski profesor naglašava da u regionu neće biti mira dok Rusija ne bude poražena u Ukrajini, a njeni zastupnici svuda oko nas. Vučić i Dodik moraju položiti račune za Ukrajinu, ne samo za susjedski nered. Upozorenje dolazi i iz susjedne Hrvatske. Srbija vuče za sobom u lošem smjeru djelomično čitavo vrijeme i Bosne i Hercegovine. Ona je talac dijelom svojvoljni, ako govorimo o Republici Srpskom, dijelom posve nevoljni, ako govorimo o federaciji, ali u svakom slučaju Bosna i Hercegovina postala talac te i takve politike Srbije. U međuvremenu, crnogorski DPS podnio je inicijativu za smjenu Andrije Mandića sa mjesta predsjednika Skupštine Crne Gore. Smatraju da je Mandić grubo zloupotrijebio Skupštinu za partijske, nacionalističke i antievropske interese.